U 23. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina, fudbaleri Bačke na svom terenu gostiće ekipu Banat iz Zrenjanina. Utakmica će se igrati sutra od 16 časova. Crveno-bela ekipa želi da popravi loše izdanje iz prethodnog kola i poraza od sastava Radničkog u Šidu. Fudbaleri Bačke pozivaju svoje verne navijače da im pomognu kako bi lakše došli do prvenstvenih bodova. Bez obzira što se oni nalaze u donjem delu tabele, jedna veoma opasna ekipa, naravno može da iznenadi uvek, tako da ulazimo sa oprezom. Želeo bih da pozovem navijače, sve gledaoce da dođu u što većem broju. Sutra u 16 časova igramo na našem stadionu kraj Somborske kapije, da dođu da nas podrže i da svi zajedno ispunimo cilja, to je pobjeda.